Ja sam diplomirani inženjer agronomije, zovem se Snežana Marković-Đurović, zaposlena u gradskoj upravi grada Čačka i stručni sam saradnik, odnosno koordinator u proizvodnji kornišona u firmi Global System Kooperativa Beograd, koja u stvari je sedište u Beogradu, ali glavna dešavanja su ovde na teritoriji grada Čačka. Prva sezona organizovane proizvodnje kornišona je bila 2018. Tad smo počeli sa nekih 120 kooperanata. U ovom poslu, u organizaciji kooperanata je bila taj moj posao koji sam ja inače obavljala i koji još uvek obavljam, saradnja sa direktnim poljoprivrednim proizvođačima. Ja sam uvek negde podrška poljoprivrednim proizvođačima. Naši kooperanti su nama najbolja reklama. Prvo kad se kooperant prijavi za proizvodnju kornišona, naši agronomi odlaze na teren kod kooperanata i ustanove, utvrde da li oni imaju te uslove koji su neophodni za proizvodnju kornišona. I onda sklopimo ugovor sa proizvođačem. Iza toga poljoprivredni proizvođači, odnosno kooperanti, dobijaju od firme Global System Kooperativa kompletan repromaterijal za proizvodnju. Znači, počeo od repromaterijala za bankove, folije, mreže, creva, svih vrsta prihrana i pesticida. Dalje tokom i naravno dobijaju rasad. Posle sadnje kornišona naši agronomi redovno obilaze kooperante i zasade njihove, ukoliko imaju problemi neki, to se otklanja. Kad bi u našoj zemlji funkcionisalo još bar 10-ak poljoprivrednih kultura, da li je to voće ili povrće, da se proizvodi po ovom sistemu kao što mi proizvodimo kornišone, mislim da bi to bilo mnogo bolje. Ne mogu poljoprivredni proizvođači biti i proizvođači, i menadžeri, i trgovci, i dobavljači. Znači, mora se tačno znati da onaj posao, neko ko najbolje zna da radi, da ga radi.